Dobar dan i dobrodošli. Topet Srbija vam predstavlja 10 cool izuma koje ćete želeti da imate. Na samom početku ovog klipa želim da vas zamolim da odgledate ovaj video do samog kraja, da ga lajkujete i ako već niste da se pretplatite na kanal kako bi uživali još ovakvih klipova. Pa hajde da počnemo. Kloki. Ovaj neuhvatljivi alarm je savršen za sve one koji imaju problema sa buđenjem. Kada dođe vreme za ustajanje iz kreveta, ovaj uređaj kreće da proizvodi oštre zvuke. Naravno, možete ga isključiti na 1 minut, ali ako se za to vreme ne probudite, uređaj će se pretvoriti u pravu bučnu sirenu i pobeći će sa svog mesta odbijajući se od zidova i predmete uz haotično kretanje. Tako da ako želite da ga ugasite, morate da ustanete iz kreveta i da ga uhvatite. Cilj ove opcije jeste da nakon toliko cimanja i kretanja nećete više hteti da se vratite nazad u krevet, ali srećom pospavalice ova funkcija može da se onesposobi. Sama gradnja ovog alarma omogućava da skoči sa visine od 1 metra na tepih ili od pola metra na laminat ili parket, a da se pritom ne ošteti. Tako da ako u vašoj porodici ili među vašim bliskim prijateljima imate neke teške spavače, raspitajte se malo o ovom poklonu jer bi on za njih bio savršen. Imperija. Ovaj izum je malo specifičan, tako da ako ste gamer i pritom volite paintball, ali vam je ipak žao što nemate neki vizualni interfejs i minimapu, onda će vas sljedeći izum poprilično zaintrigirati. U pitanju je maska sa ventilacijom, zaštitom od fizičkog oštećenja i sunčevih zraka koji također funkcionišu kao vizualne naočare. Za kretanje kroz meni pomoći će vam specijalna narukvica, a sama maska sadrži žiroskop, Bluetooth, Wi-Fi i GPS. Također može da preživi direktne pogodke od oružja pod pritiskom i paintball bitke. Indikatori maske će vam pokazati informacije koje su vezane za igru kao što su preostala municija, minimapu bojnog polja, pozicija neprijatelja i saveznika. Sam izum koristi Android operativni sistem i pokreće ga dvojezgarni procesor od 1 GHz, GPS, Bluetooth 4.0 i Wi-Fi. Samo staklo je dvoslojno i otporno je na znoj i farbu koja se nalazi u paintball municiji što ga čini pravim izumom za paintball igrače. Family Hub. Ako ste se pitali kako bi trebalo da izgleda najbolji frižider na svetu, ovaj aparat je najbolji u svojoj klasi i također posjeduje odliku prvog inteligentnog frižidera na svetu koji je tu da vam učini život još lakšim. Pored velikog broja komora, slobodnog prostora i funkcija za čuvanje hrane, on također posjeduje informacioni panel koji je sličan mini kompjuteru pomoću kojeg vaš frižider može da se sinhronizuje sa bilo kojim drugim mobilnim uređajem. Sa njega također možete da kontrolišete i drugi uređaje, surfujete internetom i tome slično. Jedini logični defekt ovog proizvoda je njegova cena koja iznosi oko $6.000, mada bi po meni za te novce hrana trebala da izlazi iz njega već spremljena za jelo. Nanoleaf Aurora. Glavna misao kojom su se kreatori ove lampe vodili jeste šta bi se sa nama desilo bez lepote. Nanoleaf Aurora je niz trouglastih LED panela koji mogu da prikažu veliki spektar boja. Sami paneli se mogu prikačiti na zidove, plafone, nameštaj ili bilo koju drugu površinu. Osnovni set ima 30 segmenta koji omogućavaju korisniku da od njih sam dizajnira oblike koje želi. Lampe se kontrolišu putem mobilnog telefona, a sama raznolikost modova ovog uređaja je neverovatno obimna i omogućava mu da ostvari neverovatne rezultate. Zato njime možete ukrasiti bilo koju prostoriju i napraviti izvanrednu atmosferu. Kao što sam i već rekao, pomoću mobilnog telefona kontrolišete sve. Možete da kontrolišete zasićenost boje, osvetljenje i kontrast svakog panela zasebno. Ako mene pitate, po meni je ovo veoma zanimljiv izum koji bi stvarno bilo lepo vidjeti u svakoj kući. Pametni krevet. Raspoloženje svakog od nas najviše zavisi od kvaliteta sna koji smo imali veče pred, što je i glavni razlog zbog kojeg je ovaj unikatni krevet i napravljen. Ovaj krevet može da registruje vaš položaj tokom spavanja i menja svoj oblik ne bi li vam omogućio što veći komfor bez obzira na pozu u kojoj se nalazite. Također je savršen za one koji hrču jer čim detektuje hrkanje, on podiže vašu glavu za 7 stepeni kako bi prekinuo zvuk hrkanja. Isto posjeduje igrače koji greju vaše noge kako bi vam pomoglo da što pre zaspite, ali naravno on posjeduje i nešto što većina nema, a to je alarm integrisan u sam dušek. Krevet je podeljen na 2 dela, tako da on ne posmatra samo vaše ponašanje tokom spavanja, već i navike spavanja vašeg ljubimca ili partnera koji spava pored vas.
Sve informacije koje krevet zabeleži tokom noći će vam proslediti na vaš pametni telefon zajedno sa svim savjetima za bolje spavanje. Muzički anđeo. A sada malo magije. Ovaj zvučnik lebdi u vazduhu zahvaljujući specijalnom magnetnom sistemu, a također i impresivnog dizajna. Sastoji se od platforme i zvučnika u obliku balona koji se okreće kada se koristi. Koristi se pomoću telefona i bluetootha, ima domet od 20 metara i može da radi 6 sati neprekidno, pružajući vam dosta vremena da uživate u muzici koju volite. Sam uređaj je kompaktan i uklapa se dobro u bilo koju pozadinu. iQuil. Tokom dugih sesija učenja, ono što vam je neophodno jeste komfor, pa zato su kreatori ovog izuma napravili ovaj set markera i magnetnih tabli. Da bi sama tabla radila, neophodno je instalirati senzor na samu tablu. Sve što se zatim na tabli bude napisalo ili crtalo, slaće se putem Wi-Fi-a na bilo koji tablet ili mobilni uređaj u učionici. Neophodni podaci se skladište u samu memoriju tableta ili telefona i mogu se također prebaciti na USB. Zahvaljujući ovom izumu, nećete više morati da hvatate beleške na predavanjima ili da slikate tablu kako biste uhvatili sve što je profesor nacrtao ili napisao. Dizajneri naglašavaju da bi ovaj izum potpomogao i olakšao učenje svih studenta, što po meni jeste poprilično bitna stvar. Remindi. Da li ste se nekada zapitali da li je moguće praviti muziku bez muzičkog instrumenta u vašim rukama? Pa zahvaljujući posebnoj digitalnoj rukavici, ovaj san je postao realnost. Da biste je koristili, neophodno je da podesite odgovarajući mod pomoću kontrolora koji se nalazi u predelu zgloba, posle kojeg možete da simulirate da svirate bilo koji instrument. Ovaj izum nije samo za muzičare i DJ-eve, već i za bilo koga ko se zanima muzikom. Sam rukavica dolazi sa kontrolorom koji će služiti za spajanje svakojakih zvukova koji će praviti vaši prsti, dlanovi i laktovi. Svaka rukavica ima 8 senzora od kojih su 3 pozicionirana na dlanovima, dok su ostalih 5 raspoređeni po prstima. Moguće je kalibrirati svaki senzor zasebno, što otključava veliki broj mogućnosti da izrazite svoj muzički talenat. Happy Fork. Svi mi volimo lepo da pojedemo, ali u današnje vreme malo nas ima vremena da jede polako i uživa u hrani, tako da na kraju dođemo do toga da guramo hranu u usta ne bi li je što pre pojeli i nastavili dalje sa svojim obavezama. Ono što je malo poznato jeste činjenica da je brzo jedenje loše po metabolizam i jedan od ključnih faktora gojaznosti, ali nemojte se plašiti zato što je Happy Fork tu za vas. Ova viljuška će vam pomoći da pazite na broj zalogaja u minuti i samim tim će korigovati vaše navike brzog jedenja. Ona šalje informacije vašem telefonu putem Bluetootha i obaveštava vas o količini vremena koja je protekla od kada ste zagrabili hranu u vašem tanjiru sve do momenta dok je niste stavili u usta. Također beleži i tačno vreme koje ste proveli prilikom obroka. Sve u svemu, ako ste na nekoj dijeti ili jednostavno želite da korigujete vaše navike konzumiranja hrane, onda je ovo savršen izum za vas. Print. Ovaj jedinstveni dodatak pretvara vaš smartfon u Polaroid kameru i radi po sistemu koji izbegava korišćenje mastila. Mogu ga koristiti Samsung i iPhone telefoni putem USB porta, a zahvaljujući njemu dizajneri su skratili vreme štampe za oko 30 sekundi. Ovo štamparsko kućište ima integrisani akumulator koji se puni putem micro USB kabla. Također sadrži i cartridge od 10 listova specijalnog papira, a samo punjenje akumulatora je dovoljno za 20 fotografija. Pored ovoga, developeri su napravili i posebnu aplikaciju koja vam omogućava da snimite video snimke u dužini od 5 do 6 sekundi tokom kreacije svog frejma. Pored ovoga, developeri su napravili i posebnu aplikaciju koja vam omogućava da snimite video snimke u dužini od 5 do 7 sekundi tokom kreacije svakog frejma. Hvala vam što ste odgledali ovaj video do kraja. Ako vam se sviđaju ovakvi klipovi u kojim prikazujem cool izume, ostavite like i ispod u komentarima mi napišite šta biste sljedeće želeli da vidite na mom kanalu. Također, ako volite igricu Clash Royale ili volite fidget spinnere, obavezno pogledajte prethodni video na Topet Srbija kanalu do samog kraja. I ako vam nije teško, podelite ovaj video sa vašim prijateljima na društvenim mrežama i pretplatite se na kanal kako bi zajedno sa njima uživali još ovakvih klipova i do sljedećeg puta sve najbolje.